U okviru kampanje govorimo o mogućnostima. Lokalni parlament Tulcinja održao je specijalnu sjednicu o transformaciji te opštine kako bi postala inkluzivna i zadovoljila potrebe sve djece. Cilj sjednice je podizanje svijesti odbornika o neophodnosti stvaranja uslova za život djece sa smetnjama u razvoju u svojim porodicama i za njihovo aktivno učešće u životu lokalne zajednice. Gradonačelnik Tulcinja Nazif Cungu kaže da je ta opština posvetila posebnu pažnju djeci sa smetnjama u razvoju, te da se trude da im pruže odgovarajući tretman, obrazovanje i potrebnu brigu za njihovu dobrobit. Tako da smo formirali dnevni centar posvećen njima, u kojem se posebna pažnja posvećuje sveukupnom mentalnom, fizičkom i duhovnom, naravno i socijalnom razvoju i u kojem rade i gdje će u buduće biti angažovani profesionalci i razni stručnjaci iz ove oblasti. Predsjednik Skupštine opštine Ulcinj Milazim Mustafa naglasio je posvećenost parlamenta pravilnom funkcionisanju dnevnog centra u toj opštini. Zonja dhe zotrin, femijet nuk mund të presin, e asme pak femijet dhe të rinjt me pëngesa në zhvillim. Krijimi mekanizmëve për një monitorim të gjithanshëm të të drejtë të femijet dhe ndërhyrja, sa më efektive në tila raste, është nevoj imediate. Besoj që në këtë frym është edhe angazhimi i kuvendit komunal sot të Ulqinit për të vënë në funksion qendrën ditore për fëmijët dhe të rinjt me pengesa në zhvillim, që ajo të jetësohet dhe të punoj sa më shpejt dhe sa më mirë për fëmijët edhe për ne të gjithë. Predsjednik Udruženja roditelja djece sa smetnjama u razvoju Rizaj Dervišaga očekuje da će dnevni centar pomoći u uklanjanju predrasuda prema djeci sa smetnjama u razvoju. Edona Karamanaga i Strahinja Kaluđerović, dvoje djece koji su članovi đačkog parlamenta iz osnovne škole Boško Strugar u Ulcinju, obratili su se parlamentu i govorili o problemima sa kojima su suočena djeca u Ulcinju. Često idemo do bara i primijetio sam da imaju zvučne semafore. Bilo bi dobro da takvi semafori postoje u našem gradu, bilo bi dobro da obogatite fond biblioteka mnogim naslovima kao i knjigama na Brajevom pismu i zvučnim podrškama. Šetići gradom našao sam se u prilici da pomognem roditelju da prenesem invalidska kolica preko stepeništa jer nije postojao prilaz za ulaz u gradsku biblioteku. Malu ustanovu u našem gradu ima prilaz iz invalidska kolica. Bilo bi dobro da se ti prilazi obezbilje tamo gdje su djeci najpotrebnija. Šef predstavništva UNICEF-a za Crnogoru Benjamin Perks govorio je odbornicima Ulcinja o dobrobitima inkluzije djece sa smetnjama u razvoju i najboljim načinima da se ona promoviše u njihovoj opštini. Perks je rekao da kroz kampanju govorimo o mogućnostima i pružanje podrške reformi dječije i socijalne zaštite, UNICEF daje podršku Crnoj Gori u obezvjeđivanju poštovanja ljudskih prava i ispunjavanju međunarodnih standarda za svu djecu. In the midst of a financial crisis, I think we all have to remember that just like democracy, the quality of democracy is non-negotiable, the quality of our commitment to human rights and particularly children's rights is also non-negotiable, and I hope we continue to improve the situation of children with disability in Ulcinj and that we can be a great model for Montenegro and for the Southeast Europe in general. Do sada su u okviru kampanje Govorimo o mogućnostima sjednice o stvaranju inkluzivnih lokalnih zajednica održane u skupštinama opština Bijelopolje, Andrijevica, Berane, Rožaje, Pljevlja, Podgorica, Bar, Kotor i Tivat. Tokom nastavka kampanje ove godine planira se održavanje sjednica skupština opština o inkluzivnim lokalnim zajednicama u još 7 gradova koji ih do sada nisu imali.